Šta je sa ženom koja nikad ne stavi hijab, ali ima namaz? Da li tim svojim činom izlazi iz islama? Ako bi rekli da žena koja neće da stavi hijab, a klanja, izvršava Allahove dželešanu propise ostale i nije počinila djelo kufra, ako bi rekli da zbog toga što neće da stavi hijab, postaje nevinicom da bi se poklopili s kome? Sa haridžijama. Jeste razumjeli? Kod ehli sunnata al džemata, žena koja ne nosi hijaba, a izvršava ostale određene vađibe koji su naređeni poput namaza i slično, s tim da ne radi djela širka ili kufra, još uvijek postaje muslimankom grešnicom. Grešnica. Međutim, muslimanka, muslimanka. Primaju se namaz. Ako je, shodno njenoj prisutnosti u namazu, ovo opet druga mesela. Da se čeka, hoće li izvršiti taj farz. Kako? Ne, namaz se prihvata bi na shodno njezinoj prisutnosti u namazu. A za nenošenje hijjaba bit će kažnjena. I ona je njen suprug. Zašto njen suprug? Zato što kaže Allah poslanik sa osvrame, svi ste vi pastiri svoga stada. Žena je pastirica u kući svoga muža i tako dalje, i muž je pastirica u svoj kući. Znači on će biti pitan za nju, shodno o tome, kako bude ona kažnjena, bit će i on kažnjavan. A koliko se ne pokaje i tako dalje. Namaz se prima se shodno prisutnosti namazu, shodno iskrenosti i tako dalje. Jeste shvatili ume se? Ovo je govor ehli sunnet al džemata, braćo. Ovo... Ej, vallahi, ne, ovo ko ti kaže suprotno tome. Nisam se to provjerit ću kad uđem u kući, šta je. Da li se prima namaz bez hijjaba? Bez hijjaba? Klanja namaz bez hijjaba? Ne. Da nikako ne nosi hijjaba. A klanja, kad dođe na namaz, stavi hijjab? Ja. Pa prima sad, braćo. Znate, dragi, to je govor ehli sunnet al džemata. Na čemu? Ako se ne primi namaz, kako je njeno stanje? Da čeka namaz, taj čeka, ako bude... Dokaz šta je zato? Živa. Ja. Nenošenje hijjaba se smatra min el kebair, dijelom od velikih grijeha, za koje Allah bude htio prosit će, ako bude htio kaznit će. Jeste mi razumjeli? I sada se čeka, kad se ona, žena se ne pokrije, šta sad? Znači, neće biti namaz primljen. Ako ne bude namaz primljen, da je ona zauvijek u džehennemskoj vatri, da se suprotstavlja svim pravilima kod ehli sunneta vel džemata, pitan velike grije i kažnjavanje zbog njih. Ona ima namaz. Ej. Šta je sa predajom koja se kaže da jedna skupina ljudi su koja je bilo Allahov poslanik ili Allah neće na sudnjem danu razgovar, neće pogledati. A među ostalo žene koje ej, to je, jeste, brate, ali ti hadisi, hadisi koji dolaze u tome, uzmaju se kao žestoka prijetnja. Al-va'id. Žestoka prijetnja. Ali ne uzima se kao da to zaista će tako da bude, da neće nikada, znači, osjeti miris dženeta, znači, neće u njegov nić. Da Allah sa njim neće razgovarati, znači, neće nikada ući onaj u dženet i tako dalje. To je takozvani el-va'id, žestoka prijetnja, odnosno prijetiti se tebi, da ne bi li ti to shvatio i vratio se i prihvatio to. Međutim, to se sukopljava čemu? Sukopljava se ajetu, jasno. Inna Allahe la yagfir, en yushrike bi, wa yagfiru madune dhalik. Allah neće oprostiti nikome komu učini širka, a oprostit će mimo toga. Znači, insan kad dođe sa širkom Allahu azza wa jalla, pa makar bio pokriven, makar klanjao, širk činio, hoćemo Allah oprostiti ili neće? Nema oprosta. Međutim, insan koji nije počinio Allahom Đelešanu širka, a došao me sa grijehom koji nije poput širka, hoćemo Allah Đelešanu oprostiti? Prašta. I hvala Allah da je to vjera taka. Da nije taka, propali bi. Propali bi. Gledajte, braću. Znači, imate sada nekoliko situacija u našem društvu. Najveća i najbolnija jeste da smo mi manje više svi živjeli u džahilijetu, jele? I oženili se u tom vremenu i nismo spoznali Allaha dželešanu vjere pravo vremeno. Insan u braku spozna to. I zatim se on se prihvati toga. Međutim, žena, jok, teško sa njom. Klanjaće i postiće sve, ali nemoj nikako, recimo, hijjaba, je li tako ili nije tako? Šta sad, da li je na insanu šta da radi? Opominjao sam, jedan došao meni i kaže, hoće da je razvede. Jedan brat došao i kaže, hoću da je razvedem. Zbog čega? Kaže, nosim hijjaba. Kaže, klanja. Posti. Pa to su stvari koje su važnije od hijjaba trenutno. Ali šta će se dogoditi ako je budeš razveo? Ako je pusti, šta će se dogoditi? Koliko imaš djece sa njom? Kaže, imam dvoje djece sa njom. Kome će pripast? Tebi ili njoj? Njoj idu, recimo, primjer radi, njoj idu žena, zato što je muslimanka još uvijek. Nemaš prava na njoj da si star. Dok god se ne uda, ponovo, i opet, potom ima mesela, ona, da li ćeš ti dobiti, će dobiti njena majka i tako dalje. Znači, rušiš harmoniju, rušiš odgoj svoje djece i tako dalje. Osobili, savjetuj, dovi Allahu azze vađale.
Ja. I naravno, hvala Allahu azveđele, njegova žena se i pokrila nakon određenog perioda. Ali se je pokrila. Ali, braćo moja draga, insan mora sve da uradi, ne bi li njegova supruga onaj stavila hijab. S tim, da ako sve uzroke koji su, znači, uradiš, znači, kažeš, savjetuješ i sve su uradili kako treba, nisi više odgovoran. Opominjao si, savjetovao, nema više. Jesi me razumio? A ne da budeš, sad da kaže insan, šta me briga, ko hoće, ko neće. Ne, mora insan savjetovati, mora opominjati i mora Allah dželešanu dobiti stalno. Do zadnjeg njenoga udisaja. Ne bi Allah dao, subhanahu wa ta'ala, da se insan onaj, se takva žena pokri i tako dalje. Dakle, sad ne može se neko pravda kaže, šta mene briga, ja sam savjeto, neću više. Ne, stalno moraš konstantno. Različite metode upotrebljavati. Jer si odgovoran za nju, odgovoran si za nju. I teško je samo da ima, recimo, u kući, da ima sina da mu ne klanja, da ima kćerku da mu ne klanja, da mu je kćerka otkrivena ide u srednju školu ili na fakultet, ili da mu žena radi u, ne znam, u bolnici otkrivena ili nastavnica. Teško je to insanu, je li tako ili nije tako? Valah je teško. Međutim, mora svaku moguću metodu da onaj uradi, ne bili onaj bilo rezultata.